Članovi Udruženja mladih BUM povodom početka prvog turnira u futsalu organizovali su danas i preskonferenciju na kojoj su nas upoznali sa motivima organizacije jednog ovakvog sportskog događaja u gradu sporta koji gaji fudbalsku tradiciju, a turniri u malom fudbalu uvijek su bili jako popularni i posjećeni. Ljetna liga se osim par usamljenih pokušaja već godinama unazad ne organizuje. Zimska liga koja je zaista imala svijetlu tradiciju po kojoj je Bijeljina bila poznata kao sportski grad, koja je imala ogromne nagradne fondove, okupljala najbolje ekipe i pojedince iz regiona, danas definitivno nije na tom nivou, a pored ovoga ako vam kažemo i da mnogo manja mjesta od Bijeljine, pa čak i mjesne zajednice u našem gradu, skoro sve mjesne zajednice organizuju kvalitetne i dobro posjećene ljetne turnire, onda je definitivno svima jasno da postoji ogroman prostor u ovom trenutku u našem gradu, a i ogromna potreba za organizovanje jednog ovakvog događaja. Te smo stoga mi iz Bijeljinskog udruženja mladih odlučili da na neki način iskoristimo ovu pozitivnu energiju koja se formirala oko našeg udruženja za ovo kratko vrijeme koliko postojimo i da uz veliki trud koji smo uložili i uz nesebičnu pomoć sponzora i prijatelja koji pomažu naš rad pokrenemo jedan ovakav projekat za koji smo sigurni da će biti značajan za sportsku scenu u Bijeljini, a nadamo se da će postati i tradicionalan. Jedna od najbitnijih stavki koja će ostati iz ovog turnira jeste to što ćemo se udružiti osnovnoj školi Svetog Sava koji nam izašao u susret i ustupio terene, tako što smo obnovili ograde koje su bile oštećene, zazidane su ponovo, prefarbane su metalne ograde iza terena, zatim prefarbani tereni, prefarbani određeni, odnosno okrečeni dijelovi ograda betonskih okolo, pokošeni će biti i tereni, označena igrališta, zamijenjene su također i table i obruči na koševima, tako da kažem da ćemo mi iza ove ljetne lige stvarno ostaviti jedan dobar ambijent školi koja će naravno, nadamo se, i u sljedećoj godini da nam pomogne oko samog organizovanja, da nam ustupi svoje terene. Očekujemo veliku posjećenost turnira, posebno na toj finalnoj večeri, gdje će odmjeriti snage sigurno najbolji od najboljih. Organizatori dodaju, ako je suditi prema onome kako se stvari za sada odvijaju, nema ni jednog razloga da ljetna liga već ove godine ne bude jedan od najboljih turnira u okruženju. To govorim zato što su nam se prijavile izuzetno kvalitetne ekipe. Od 16 ekipa imamo 9 iz Bijeljine i 7 sa strane. Imamo 2 ekipe iz Srbije, 2 ekipe iz Federacije. I očekujemo sigurno između 5 i 10 reprezentativaca Bosne i Hercegovine i Srbije u malom fudbalu. To je nešto što sigurno garantuje kvalitetan fudbal, a bit će i kvalitetan program na samom turniru. Što se tiče nekih tehničkih detalja, rekao sam vam već da imamo 16 ekipa, one su podijeljene u 4 grupe, po 4 ekipe. Turnir će se igrati od 29. do 2. znači od četvrtka do nedjelje. Četvrtak i petak program počinje u 18 časova, igra se grupna faza, po 12 utakmica nas očekuje te dvije večeri. U subotu su termini rezervisani za četvrtfinalne utakmice, u nedjelju će se igrati polufinale, utakmica za treće mjesto i finalni meč. Svi mečevi odigravaju se na terenima osnovne škole Sveti Sava. Ulaz je jednu konvertibilnu marku, a vrijedne nagrade očekuju najbolje. Prvo mjesto 3000 konvertibilnih maraka, nagrada za drugo 1000 i treće mjesto 500 konvertibilnih maraka. Također obezbiđene su i nagrade za pojedince, ali i za publiku.